kako pacijenti ne bi morali sami da idu do određene bolnice ili da danima zovu telefonom da bi zakazali pregled na koji su upućeni od izabranog lekara, od nedavno takav pregled zakazuje upravo lekar u domu zdravlja. U praksi trenutno imamo problem otežanog zakazivanja iz razloga što imamo trenutno manji broj termina na raspolaganju, slobodnih termina na raspolaganju, iz razloga što je u letnjem periodu inače manji broj lekara u bolnicama, samim tim manje dostupnih kolega koji bi mogli da vrše te preglede, a sa druge strane imamo ranije već popunjene termine dok taj sistem još uvijek, da kažem, nije zaživeo, znači od pre mjesec, dva ili tri, kada su pacijenti zakazivali neke svoje redovne kontrole. Ukoliko izabrani lekar ne uspe da zakaže dalji pregled pacijentu, on dobija uput na kome piše šifra po takozvanom EZ sistemu, odnosno integrisanom zdravstvenom informacionom sistemu na osnovu koje pacijent i dalje može da zakaže pregled u bolnici u koju je upućen kao i ranije. Potrebno je malo vremena da ovaj sistem zaživi, dodaje dr. Kujundžić i najavljuje još jednu novinu. Druga faza bi trebala da bude praktično da neka hronična terapija se više ne piše kod izabranog lekara, već da nju podižu u apoteci. Pacijentima bi na ovaj način bilo olakšano to što ne bi morali da zakazuju redovnu terapiju, već samo da odu do apoteke sa zdravstvenom knjižicom i podignu lekove.